Očekuje se odmrzavanje odluke o zapošljavanju u javnom sektoru nakon završetka pregovora sa MMF-om, tvrde ekonomski analitičari. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima investira 200 miliona dinara u završetak vodovoda do rudnika, najavili nadležni. U Zlatiborskom selu Ljubiš otvoren najduži zipline spust u Srbiji. U Čačku je danas počelo internacionalno takmičenje u bodybuildingu i fitnessu Diamond Cup. U Srbiji sutra prepodne sunčano, a popodne razvoj oblaka sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Dobroveče gledaocima u Zapadnoj Srbiji i dijaspori. Pratite glasnik televizije LAV. Ja sam Biljana Kozoderović. Za Beograd jedino prihvatljivo rešenje je da se dijalogom dođe do kompromisa, rekao je za RTS predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. Srbija neće prihvatiti članstvo lažne države Kosovo u Ujedinjenim nacijama u zamenu za zajednicu srpskih opština, rekao je Drecun, komentarišući pisanje medija. Bilo kakav pritisak ili plan da se Srbija natera da postupi protivno definisanim donjim granicama jednostavno je osuđen na neuspeh. Naravno da je stav zapadnih zemalja koje su priznale Kosovo kao državu takav da bi oni želeli da mi priznamo tu samoproglašenu državu i da ona postane članica Ujedinjenih nacija. Svi ovi natpisi koji govore o nekakvim ponudama jedno za drugo su zapravo pokušaj da se pokaže da se Srbiji nudi sve za ništa i to naravno nije prihvatljivo, rekao je Drecun. A u toku su pregovori za novi aranžman Međunarodnog monetarnog fonda i Srbije, a jedna od odluka koja bi mogla biti odmrznuta je zapošljavanje u javnom sektoru, sudeći prema rečima ekonomskih analitičara koji prate pregovore. Miladin Kovačević, direktor Zavoda za statistiku, kaže za Glas Amerike da očekuje da će MMF uz blagoslov Evropske unije aminovati ovakvu odluku vlade Srbije. Ostaje da se vidi, kada pregovori budu završeni 18. maja, koje nove ekonomske relaksacije ili restrikcije vlada planira da uvede. Sa novim aranžmanom, sa Međunarodnim monetarnim fondom, očekujem da će se relaksirati i zapošljavanje u javnom sektoru. Dakle, mislim da će biti skinut embargo na zapošljavanje, taj opšti embargo na zapošljavanje u javnoj administraciji. To je posebno važno u uslovima sada priprema, odnosno napretka u agendi, napretka sa agendom u evropskim integracijama i taj posao zahteva ozbiljniju administraciju, zahteva specijalizovanu administraciju, zahteva znanje, zahteva znanje jezika, baratanje elektronskim sredstvima kao što su kompjuteri, kao što su razni drugi, jel da, druga neka oruđa. Tako da sve je to jedan uslov koji se ne može, kako da kažemo, održati pod embargom i ne može se održati sa u postojećem sistemu koji podrazumeva onemogućavanje ili zapošljavanja. Srbija je postigla veliki napredak u infrastrukturi i unapređenju srpskih železnica u odnosu na poslednje tri godine, rečeno je na sastanku generalnog direktora infrastrukture železnica Srbije Miroljuba Jeftića i izvršnog direktora zajednice evropskih železnica i infrastrukturnih kompanija Libora Lohmana. Vrednost ulaganja u železničku infrastrukturu trenutno je 2 milijarde evra, a vlada Srbije je planirala ulaganje dodatnih milijardu evra, istakao je Jeftić. Jeftić je rekao da je najveći projekat koji se radi pruga za velike brzine Beograd-Subotica, granica sa Mađarskom i ona je podeljena na tri deonice, od kojih se dve finansiraju iz kineskog, a jedna iz ruskog kredita, saopštila je infrastruktura železnica Srbije. Za poslednjih šest meseci broj laganih vožnji smanjen je sa 300 na 150 km pruga u Srbiji, a do kraja godine biće završen remont tri regionalne pruge ukupne dužine 250 km, što ukupno nije urađeno za proteklih 25 godina.
A za nastavak radova na vodovodu Gornji Milanovac-Rudnik iz budžeta opštine izdvojeno je 30 miliona dinara. Za završetak projekta neophodna je pomoć države i očekuju se sredstva od Kancelarije za javna ulaganja, rekao je predsjednik opštine Dejan Kovačević. Ja sam načelno dogovorio da nam obezbede sredstva za završetak potpunog projekta vodovoda Rudnik, da već jednom posle nekoliko godina završimo taj projekat. Mi svake godine odvajamo po 30 miliona dinara, ali to su nedovoljna sredstva za jedan takav ogroman regionalni projekat. Ja moram da podsjetim da taj projekat vodovoda Rudnik nije samo za Rudnik, vode se mnogo veći profili cevi do Rudnika kako bi moglo dalje da nastavi ka Topoli, Aranđelovcu i Mladenovcu. I zbog toga smo mi tražili pomoć države na završetku tog projekta. Otprilike za završetak celog projekta potrebno nam je oko 200 miliona dinara i ja sam dobio uverenje da ćemo u junu mesecu uspeti da obezbedimo ta sredstva. Obzirom da smo do sad imali odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, ja mislim da ćemo i ovaj posao uspešno realizovati. Projekat imamo, imovinsko-pravni odnosi su rešeni, samo nam sredstva nedostaju da ga završimo. Dobrivoje Petrović iz požeškog sela Zdravčić i godinama se bavi proizvodnjom mleka koje prodaje mlekari Moravica, sa kojom, kako kaže, ima odličnu saradnju. Na svom imanju pre 4 godine podigao je veliki moderni objekat, a sredstva za njegovu izgradnju obezbedio je preko kredita od poslovne banke na koji plaća 11% kamate. Do sada nije imao nikakvu subvenciju ni za gradnju, ni za nabavku grla, a redovno učestvuje na svim konkursima i pozivima za podsticaj razvoja poljoprivrede. Pomalo razočaran u sistem, kaže da će i dalje nastaviti da piše projekte, a ono što ga je veoma pogodilo, to je činjenica da ni posle registrovane zadruge nije dobio obećana sredstva za njeno funkcionisanje, iako je ministar Krkobabić najavio pomoć kod osnivanja zadruga. Petrović i Zdravčića već generacijama uzgajaju krave. Od 2005. godine ozbiljnije se bave ovim poslom, kada su i povećali broj grla, a 2014. napravili su veliku, modernu štalu. Dobrivo je dnevno u proseku predao oko 300 litara mleka i to mlekari Moravica, za koju kaže da je veoma poslovna i da mu dosadašnja saradnja ide na ruku. Pare su 1. i 15. na računu i to nema. Što se tiče toga, super, super, znači nema ništa. Za veliki broj grla, kako se snalaziš za hranu? Kupuješ ili imaš svoju? Pa moju spremim, znači silažu i seno i kukuruz, zrno, a suncokret i soju i premik se, to moram da kupim ovdje, dobavljač iz Požege. Ova porodica živi u zajednici. Dobrivo ima oca i majku, ali i suprugu i 3 malo dece. Niko od odraslih nigde ne radi, već su sve snage uprte u proizvodnju mleka. Ova sedmočlana porodica kaže da se i od ovog posla može lepo živjeti. Dobrivo je prošle godine sa svoja 4 druga registrovao zadrugu po novom zakonu. Međutim, sredstva koje je država namenila za funkcionisanje zadruga nije dobio. Prošao sam taj prvi deo konkursa, gde u konkursu glasi da, znači, dodatna dokumentacija samo traži od lica koji su prošli konkurs. Meni su tražili saglasnost predsjednika opštine i profakturu. Ja sam to sve dostavio i nadao se da ću pozitivno proći na konkursu. Međutim, kasnije stigao odgovor gde sam odbijen zbog nedostatka novca. Dobrivoje kaže da je učestvovao na mnogim konkursima i pozivima, iako još uvijek ništa nije dobio, i dalje uporno prati sve oglase. Sada je konkurisao za IPARD-ova sredstva za nabavku novog traktora i dalje čeka odgovor. Opširniju priču o ovoj, ali i drugim temama pogledajte u emisiji Berba, koja je na programu televizije Lav nedeljom od 9 časova. Emisiju uređuje Nada Dželevčić. Pravoslavni vernici danas proslavljaju Svetog Vasilija Ostroškog. Sveti Vasilije Ostroški je veliki čudotvorac čija su dela poznata u čitavom svetu. Njegove mošti počivaju pod Ostrogom u Crnoj Gori. Svetog Vasilija je Gospod odredio za posebnu misiju za pomoćnika i iscelitelja svih nevoljnih i bolnih,
koji sa čvrstom verom i ljubavlju dolaze i pristupaju mu kao velikom čudotvorcu i Božijem ugodniku. Sveti Vasilije Ostroški rođen je kao Stojan Jovanović u selu Mrkonjić kod Trebinja u Hercegovini 1610. godine u bogobojažljivoj porodici Težaka. U strahu od Danka u krvi, roditelji su Stojane već u 12. godini poslali u manastir Zavalu, u kome je tada igumanovao njegov stric, iguman Serafim. U likovnom salonu Doma kulture u Čačku otvorena je izložba Pete grafičke vizije. Izložba radova meksičkih umetnika je novi segment projekta kontinuirane međunarodne saradnje magistra Leposave Milošević-Sibinović, koji je u prethodnim istoimenim izložbama imao znatnog odjeka u stručnoj i široj kulturnoj javnosti. Izložba 31 dela pet meksičkih umetnika trajeće do 23. maja. Na ovoj izložbi je predstavljen 31 rad od pet autorki i ovi radovi imaju meksičkog tog nekog sazvučja, ali naravno da su avanzovali, to su već napredovali su u odnosu na onu potpuno revolucionarnu ili tradicionalnu grafiku po kojoj je bio poznat čuveni Posada ili Diego Rivera ili Alfredo Siqueiros ili možda izraz koji je imala na neki način i Frida Kahlo. Ove grafike uključuju jedan sasvim savremeni senzibilitet, ali može se reći da imaju izvanredan tehnički domet i svaka ima svoju neku poruku i svoj neki metaforu. Izložba skulpture iz prirode profesora Branimira Đukanovića biće otvorena u ponedeljak 14. maja u galeriji Doma kulture u Ivanjici. Otvaranje izložbe je u 19.30. U Zlatiborskom selu Ljubiš otvoren je najduži zip line spust u Srbiji. Preletanjem preko sajle duge više od pola kilometra, posjetioci imaju priliku da uživaju u prirodnim lepotama ovog sela na oko 23 kilometra od centra Zlatibora. Pokretač projekta i vlasnik Miroslav Šaptović dobio je ideju prilikom posete Đurđevića Tari u Crnoj Gori. Zakupio je imanje za startnu stanicu, a od kuma dobio na poklon za završnu. Dobio sve potrebne dozvole i testiranja, a kako kaže, u posljednjih godinu dana se maksimalno posvetio projektu s obzirom da ranije nije imao iskustva. Sa porodicom i prijateljima koji su pomogli u izgradnji će i raditi na ovoj atrakciji, a planiraju uređenje prilaza, nabavku još opreme i dodatne sadržaje. Verujte, očekivanja moja su prvo da otplatim onaj novac što sam ovdje uložio i imam veliku, Bog dao, porodicu. Pa nek ima svako od nas po neku skromnu platicu posle toga, to su moje očekivanja, da povratimo malo ove turiste na selo. Tako da je ovo bezbedno maksimalno, jedino ko se baš plaši i ko ne može, on ne mora ni da se vozi, ovdje ljudi sedaju samovoljno, a vidite već kako to funkcioniše. Na zip lineom se spustio predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović, ističući da je značajno da se turističke atrakcije prave i van centra Zlatibora. Pa ovakvi sadržaj u svakom slučaju jesu značajni za razvoj seoskih mesnih zajednica i mi se trudimo da napravimo i ambijent i stvorimo mogućnost i privatnim investitorima da se malo pomere iz centra Zlatibora i da razvijaju te svoje sadržaje i u seoskim mesnim zajednicama, jer ovdje postoje potencijali, postoji mogućnost i na nama jeste da pomognemo razvoju ovih investicija. Ja očekujem da će ovaj zipline odlično da radi, da će svakako da ljudi dolaze ovdje, obilaze, da će sve to da se realizuje onako kako treba, kako smo i počeli u dobrom duhu i kao što vidite ovdje u svečanoj atmosferi. Nadam se da će u nekom narednom periodu biti još ovakvih atrakcija u neposrednoj blizini Zlatibora i da će Zlatibor svake godine imati nešto novo da ponudi našim turistima. Lokacija iznad restorana Pećinar na otvaranju je bila dobro posjećena, a radno vreme je svakog dana od 10 do 19 časova i do 1. juna će važiti promotivna cena. Zipline Ljubiš će raditi tokom prolećne i letnje sezone i kada vremenski uslovi budu dozvoljavali. Visina od 130 metara zvuči zastrašujuće. Koliko je to zaista strašno, rešili smo da proverimo za vas. Kao što vidite, uspešno završena i uopšte nije strašno, mogu vam reći. Fina vožnica.
Pratite Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini. Strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. A u Čačku je danas počelo internacionalno takmičenje u bodybuildingu i fitnessu Diamond Cup. Za titulu najlepše građenih muškaraca i žena nadmetaće se 250 sportista koji su došli iz 30 zemalja. Tokom prepodneva goste je primio gradonačelnik Čačka sa saradnicima. Uz dobrodošlicu, gradonačelnik Čačka je poželeo uspjeh takmičarima i ugodan boravak u gradu na Moravi. Zahvaljujući se na prijemu, u ime učesnika predsjednik Saveza Srbije za bodybuilding, fitness i body fitness je podsjetio da je u kalendaru Saveza Srbije Diamond Cup u Čačku najznačajnije takmičenje koje će se održati u 2018. godini. Ja sam želao i zamolio sam predsjednika Svjetske federacije da Diamond Cup bude u Čačku. Diamond Cup se inače organizuje uglavnom u glavnim gradovima država gde se održava, ali ovaj put je to bilo malo fleksibilnosti i dobili smo dozvolu da možda organizujemo u Čačku. Domaćinima se na gostoprimstvu u ime Svetske federacije za bodybuilding zahvalio Armando Marquez, prenoseći pozdrave predsjednika Svetske federacije koji je trenutno na jednom važnom takmičenju u Emiratima, ali koji je, kako istakao gost, informisan o svemu što će se događati u Čačku. Čačak is clearly a city who loves the sport, especially starting Čačak je naravno grad koji voli sport. Pre svega kreće se od gradonačelnika koji je sportista, koji voli sport. Mi imamo velike i odlične impresije o ranim takmičenjima u Čačku i zbog toga je on siguran zašto je, i to najbolje dokazuje zašto je ovoliki broj takmičara došao da se takmiči ovdje u Čačku. Sinoć je održano zvanično merenje takmičara koji će se nadmetati u nekoliko kategorija. Organizator Diamond Cupa je Savez Srbije za bodybuilding, fitness, body fitness i aerobik, a pokrovitelj je grad Čačak. Takmičenje se održava u Čačanskom domu kulture. Novak Đoković, nekada najbolji teniser sveta, mogao bi da se nađe izvan najboljih 30 pred Grand Slam u Parizu i tako ne bude nosilac na turniru. Đoković će od ponedeljka zauzimati 18. mesto na ATP rang listi, a može čak da padne i na 19. ako Denis Šapovalov osvoji Masters u Madridu. Srbi se u prvom kolu Rima sastaje sa Ukrajincem Aleksandrom Dolgopolovim, trenutno 54. na svetu, a u glavnom gradu Italije brani 600 bodova s obzirom na to da je prošle godine u finalu poražen od Aleksandra Zvereva.
A u Srbiji sutra prepodne sunčano, a popodne razvoj oblaka sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna temperatura od 22 do 26 stepeni. Detaljnije u vremenskoj prognozi. U nedelju prepodne sunčani periodi, a popodne razvoj oblaka sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab istočni i severoistočni vetar, pritisak ispod normale. Minimalna jutarnja temperatura od 11 do 14, a maksimalna od 24 do 25, na Zlatiboru i Tari do 19 stepeni. Iduće sedmice promenljivo i postepeno svežije vreme sa češćom pojavom kiše i lokalnih pljuskova. Na kraju glasnika sledi još jedno podsjećanje na vesti dana. Očekuje se odmrzavanje odluke o zapošljavanju u javnom sektoru nakon završetka pregovora sa MMF-om, tvrde ekonomski analitičari. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima investira 200 miliona dinara u završetak vodovoda do rudnika, najavili nadležni. U zlatiborskom selu Ljubiš otvoren najduži zipline spust u Srbiji. U Čačku je danas počelo internacionalno takmičenje u bodybuildingu i fitnessu Diamond Cup. U Srbiji sutra prepodne sunčano, a popodne razvoj oblaka sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Pratili ste glasnik na programu televizije LAV. Hvala na pažnji i želim vam prijatno večer.